Senat Univerziteta Crne Gore je na predlog Vijeća Filozofskog fakulteta donio odluku da se doktoru Bogoljubu Šijakoviću, redovnom profesoru Filozofskog fakulteta Univerziteta Crne Gore u penziji, dodijeli zvanje profesora emeritusa. Doktor Bogoljub Šijaković je rođen 1955. godine u Nikšiću, gdje je završio osnovnu školu i gimnaziju. Na Filozofskom fakultetu u Beogradu diplomirao je 1981. a magisterirao 1986. Titulu doktora filozofskih nauka stekao je 1989. godine na Filozofskom fakultetu u Sarajevu disertacijom o ranoj grčkoj filozofiji. Za diplomski rad već 1981. dobio je Oktobarsku nagradu grada Beograda, koja se dodjeljuje za najbolje stručne i naučne radove studentima Univerziteta u Beogradu, a za doktorski rad 1991. godine nagradu Crnogorske akademije nauka i umjetnosti iz fonda Petra Vukčevića. Od 1981. profesor Šijaković radi na Filozofskom fakultetu u Nikšiću, gdje se u zvanje redovnog profesora za oblast antičke filozofije i filozofske antropologije bira 1995. godine. Bio je rukovodilac odseka za filozofiju i sociologiju na Filozofskom fakultetu u Nikšiću. Na njemu je obavljao i poslove prodekana. Jedan je od osnivača i predsjednika Savjeta budvanskih dijaloga Međunarodne škole za filozofiju i sociologiju, a bio je i predsjednik Društva filozofa i sociologa Crne Gore. Na Univerzitetu u Beogradu izabran je 2003. godine za redovnog profesora filozofskih predmeta na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu. Kao redovni profesor po pozivu, predavao je filozofske discipline na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu i na Filozofskom i na Bogoslovskom fakultetu. Više puta boravio je u inostranstvu na naučnim i stručnim specijalizacijama. Za ovu priliku tek ističem boravak na Univerzitetu u Minhenu, usavršavanje na Univerzitetu u Atini. Doktor Bogoljub Šijaković objavio je 28 monografskih publikacija i preko 300 studija, ogleda, članaka i recenzija u domaćoj i stranoj periodici i zbornicima na srpskom, njemačkom, engleskom, francuskom, ruskom, italijanskom, slovenačkom i bugarskom jeziku. Objavio je 8 knjiga na stranim jezicima, priredio je 42 stručna tematska zbornika. Urednik je više stručnih periodičnih publikacija. Objavio je nekoliko desetina prevoda stručnih tekstova sa njemačkog, engleskog, ruskog i grčkog jezika. Među autorima koje je prevodio su Platon, Schleiermacher, Heidegger, Gadamer, Habermas, Fromm i drugi. Organizator je, predavač po pozivu i učesnik mnogih domaćih, regionalnih i međunarodnih skupova. U njegov rad i angažman spada i stručna publicistika, kroz koju je uvijek nastojao da pitanja od javnog interesa izlaže kompetentno i načelno. Poštovao je normativnost i odgovornost javnog govora kao moralnog čina, čime je podizao standarde komunikacije i suprotstavljao se eroziji smisla u doba postistine. Od njegovih 8 knjiga na stranim jezicima za ovu priliku izdvajam tek bibliografski uvod za izučavanje rane grčke filozofije, bibliografija Presokratika, izdata u Parizu 2001. koja je zapravo u međunarodnoj stručnoj literaturi dobila status primarne referentne knjige. Uz brojne druge, tu je knjiga Kritika balkanističkog diskursa, koja je osim u 5 izdanja na srpskom jeziku objavljena i na italijanskom, slovenačkom, engleskom, njemačkom, francuskom, ruskom i grčkom. Profesor Bogoljub Šijaković držao je nastavu i bio mentor na osnovnim, magistarskim, master i doktorskim studijama u nekoliko regionalnih akademskih centara. Posebno je značajan i nemjerljiv njegov angažman na formiranju stručnog podmlatka na studijama filozofije u Nikšiću, gdje je odlučujuće uticao na podizanje nivoa studija, usavršavanje mladih kolega u zemlji i inostranstvu i izgradnju stručne infrastrukture. Uzimajući u obzir argumentaciju koja bez ostatka ispunjava kriterijume postavljene za izbor u zvanje profesora emeritusa, ali i nepodijeljeno mišljenje
domaće, regionalne i šire evropske akademske zajednice, izbor profesora Šijakovića u zvanje profesora emeritusa nije samo prigodan kolegijalni gest, već obaveza i simbolično vraćanje duga za reprezentativnu predavačku i naučno-istraživačku karijeru uglednog profesora, erudite i intelektualca. Dr. Bogoljub Šijaković je svojim posvećenim radom, brigom za instituciju i vlastitim životom na uzoran način doprinio afirmaciji i prepoznatljivosti studijskog programa za filozofiju, time i Filozofskog fakulteta u Nikšiću, kao i Univerziteta Crne Gore u cjelini. Senat Univerziteta Crne Gore je na predlog vijeća Mašinskog fakulteta donio odluku da se doktoru Ranislavu Bulatoviću, redovnom profesoru Mašinskog fakulteta Univerziteta Crne Gore u penziji, dodili zvanje profesora emeritusa. Doktor Ranislav Bulatović, rođen je 1956. godine u Bijeljini, Bosni i Hercegovini, gimnaziju završio u ondašnjem Titogradu, a studije mašinske tehnike na Tehničkom fakultetu u Titogradu 1978. godine. Školovanje je nastavio na grupi za mehaniku Prirodno-matematičkog fakulteta u Beogradu, gdje je magistrirao 1981. i doktorirao 1984. godine. Naučno se usavršavao na katedri teorijske mehanike Mehaničko-matematičkog fakulteta Univerziteta Lomonosov u Moskvi, gdje je kasnije u više navrata i studijski boravio. Od diplomiranja radi na Mašinskom fakultetu Univerziteta Crne Gore, na kojem je biran u sva nastavna zvanja, u docensko 1984. u zvanje vanrednog 1989. i u zvanje redovnog profesora 1994. godine. Osim na matičnom, predavao je ili sada predaje i na drugim fakultetima, na Prirodno-matematičkom fakultetu u Podgorici, Mašinskom fakultetu u Kragujevcu, Fakultetu za proizvodnju i menadžment u Trebinju, a na Matematičkom institutu Srpske akademije nauka i umjetnosti bio je angažovan kao spoljni saradnik. Kao predavač na Univerzitetu Crne Gore, ali i na ostalim univerzitetima, svojim pedagoškim radom i bezrezervnim zalaganjem ostvario je nemjerljiv doprinos. Posvećenim pristupom generacijama studenata opredilio je put i značajno doprinio obezbjeđivanju nastavno-naučnog podmlatka u svojoj, ali i u povezanim naučnim oblastima. Za vanrednog člana Crnogorske akademije nauka i umjetnosti izabran je 1993. godine, a za redovnog 2000. Pored redovnog nastavno-naučnog rada, profesor Bulatović učestvovao i u ostalim oblicima rada na univerzitetu i van njega, bio je šef katedre za mehaniku, član Senata Univerziteta Crne Gore, Savjeta za nauku Republike Crne Gore, Savjeta za visoko obrazovanje Crne Gore, predsjedništva Jugoslovenskog društva za teorijsku i primijenjenu mehaniku, a od 2003. do 2016. godine bio je generalni sekretar Crnogorske akademije nauka i umjetnosti. Osnovno naučno interesovanje profesora dr. Ranislava Bulatovića jesu oblasti teorijske racionalne mehanike, analitičke dinamike, teorije stabilnosti kretanja i teorije oscilacija. Bavio se i pitanjima primjene metoda analitičke mehanike u modeliranju i analizi dinamike tehničkih objekata. Njegova naučna bibliografija, ostvarena u ovoj egzaktnoj i odavno klasičnoj nauci u kojoj se neriješena pitanja smatraju ekstremno teškim, sadrži oko 150 jedinica, od kojih su preko 70 radovi objavljeni u naučnim časopisima. Posebno značajno je to što je svoje naučne radove objavljivao i objavljuje, uglavnom samostalno u prestižnim ruskim časopisima. Učestvovao je na mnogim domaćim i međunarodnim naučnim konferencijama i skupovima i koordinirao radom nekoliko naučnih projekata koji su okupljali značajan broj stvaralaca u oblastima mehanike i primijenjene matematike. Više njegovih naučnih rezultata nalazi se u knjigama monografskog karaktera renomiranih autora. Član je brojnih profesionalnih udruženja, Evropskog društva za mehaniku, Njemačkog društva za primijenjenu matematiku i mehaniku, Srpskog društva za mehaniku,
Akademije inženjerskih nauka Crne Gore, Internacionalne akademije nelinearnih nauka u Moskvi. Aktivno je njegovo članstvo u mnogim naučnim odborima i redakcijama časopisa, kao i njegovo recenziranje naučnih radova u međunarodnim časopisima i publikacijama. Jedan duži vremenski period pisao je prikaze naučnih radova iz oblasti mehanike za časopis Mathematical Reviews, referentni časopis Američkog društva matematičara, dok je u svojstvu generalnog sekretara CANU-a uredio značajan broj publikacije ove ustanove. Dobitnik je velikog broja priznanja i nagrada, studentske nagrade 19. decembar, plakete univerziteta Veljko Vlahović kao najbolji diplomirani student univerziteta, nagrade dr. Rastko Stojanović Jugoslovenskog društva za mehaniku, 13. julske nagrade i povelje Univerziteta Crne Gore, povelje Mašinskog fakulteta Univerziteta Crne Gore, plakete Univerziteta Crne Gore za poseban doprinos razvoju i međunarodnom pozicioniranju Univerziteta Crne Gore, plakete Fakulteta za proizvodnju i menadžment u Trebinju. Ovo je bio tek segment obrazloženja, a već na osnovu njih nesumnjivo se da zaključiti da se profesor dr. Ranislav Bulatović posebno isticao u svim aspektima svog naučno-istraživačkog, stručnog i pedagoškog angažmana. Svojim činjenjem i nesebičnim zalaganjem tokom cjelokupnog radnog staža ispunio je sve kriterijume i prevazišao ih iz relevantnih pravila za izbor u zvanje profesora emeritusa. Profesoru Bulatoviću, kao i profesoru Šijakoviću, u svoje lično i u ime svih članova i članica Senata Univerziteta Crne Gore upućujem najiskrenije čestitke.